Dobar dan, poštovani gledalci. Počinje prvo ovo nedeljno izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Virus korona danas je potvrđen kod još 24 osobe iz okruga. Evo i ostalih vesti dana. Nastavlja se vakcinacija građana koji nemaju zakazan termin. U toku građevinski radovi na deonicama puteva ka selima. Radnički poražen od ekipe Jagodine. Gledaš krov svoje kuće. Znaš da je tu tvoj dom. To je mesto gde voliš, rasteš, stvaraš i planiraš. Razmisli, da li je svaki posetilac gost? Da li je ova veština koja ti je potrebna? Da li ovako zamišljaš letovanje? Da li je komšija raspoložen za kafu? Ko ti čuva kuću? Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Još 16 osoba iz Pirota, 6 iz Dimitrovgrada i 2 građanina Bele Palanke pozitivno je na virus korona, prema poslednjem izveštaju Zavoda za javno zdravlje Pirot. Od posledice infekcije u opštoj bolnici Pirot preminule su 2 osobe. Na PCR analizu poslato je 28 uzoraka iz okruga. U Pirotskoj bolnici leče se 22 bolesnika. 12 je iz Pirota, 4 su iz Dimitrovgrada, 3 iz Babušnice, 2 iz Bele Palanke i 1 iz Knjaževca. Epidemiološka situacija na teritoriji okruga i dalje se procenjuje kao nepovoljna sa tendencijom prelaska u nesigurnu. Manji je broj osoba kod kojih je potvrđen COVID-19, ali epidemiolozi kažu da nema prostora za opuštanje jer virus i dalje cirkuliše u populaciji. Aktuelni epidemijski talas traje više od 2 meseca i najduži je do sada od početka epidemije koronavirusa, kaže za televiziju Pirot doktorka Radmila Zec, epidemiolog Zavoda za javno zdravlje. Podaci pokazuju da, iako polako pada broj novopotvrđenih slučajeva obolevanja, nema prostora za veliko opuštanje. Epidemija se sagledava iz mnogo uglova, kaže doktorka Zec i dodaje. Sada smo u nekom nishodnom kraku tog epidemijskog talasa, odnosno broj obolelih postepeno opada, što je evidentno, ali ćemo registrovati obolele i u toku maja meseca, možda i početkom juna, s obzirom da je to prirodni epidemijski proces, očekuje se i registruje se sve manji broj, ali virus i dalje cirkuliše. Kada govorimo o intenzitetu virusa u populaciji, još uvek nemamo, da kažemo, nizak intenzitet. Iz dana u dan će se ta situacija menjati, shodno, odnosno povećanju broja vakcinisanih, imamo i veliki broj ljudi koji su preležali, tako da se bližimo nekom procentu zaštite kolektivnog imuniteta. Pored broja testiranih i novopotvrđenih na COVID-19, sagledava se i broj hospitalizovanih, umrlih od ili sa COVID-om. Ako gledamo broj hospitalizovanih u našoj bolnici, kreće se između 22, 25 do 28, taman je 4-5 dana bilo, nismo registrovali smrtne slučajeve, da bi se juče registrovala 2 smrtna slučaja, što je isto jako loš pokazatelj da situacija još uvek nije dobra. Što se tiče prvih pregleda u COVID ambulantama, još uvek je oko između 30 i 40% prvih pregleda. Znamo da taj broj treba da padne ispod 5%. Znači, ako već i da padne uopšte apsolutne brojke pregleda u ambulantama, on se kreće između 140-150 na dnevnom nivou, vikendom i praznikom je nešto manje, ali još uvek je visok procenat prvih pregleda u odnosu na
kontrolne. Poslednjih dana i dalje je aktuelan visok procenat pozitivnosti kod testiranih PCR-om, dok se kod testiranih antigenim testom beleži pad pozitivnosti. Ovo je samo jedan od parametara, kaže doktorka Radmila Zec. Poštovanje mera i vakcinacija su i dalje najbolji načini da se epidemija zaustavi. Mi se bližimo procentu na nivou okruga 35% osoba vakcinisanih, ali starijih od 18 godina, i na nivou grada Pirota blizu 37%, opet starijih iznad 18 godina. U školama i predškolskim ustanovama radi se kontinuirani epidemiološki nadzor. Još uvijek je rano govoriti o trenutnoj situaciji jer su deca bila na raspustu. U okrugu je do sada prvu dozu neke od vakcina protiv COVID-a primilo 24.578 osoba, od kojih je 19.359 primilo obe doze vakcine. Imunizacija je u Pirotu nastavljena danas i za građane koji imaju, ali i za one koji nemaju zakazan termin. Za imunizaciju bez zakazanog termina građanima su u Pirotu dostupne Sinopharm i Pfizer vakcina. Vakcinacija građana protiv koronavirusa nastavlja se za one koji imaju zakazane termine preko portala e-uprava, ali i za građane bez zakazanog termina. Punkt za masovnu vakcinaciju radi od 8 do 19 sati, izjavio je za televiziju Pirot Bojan Ranđelović, član tima za vakcinaciju gradske uprave Pirot, a dinamika zavisi od spiskova koje dobijaju i broja dostupnih vakcina. Za vakcinaciju bez zakazanog termina građanima su dostupne Sinopharm i Pfizer BioNTech vakcine. Za kinesku vakcinu nema posebnih procedura, dok je postupak malo drugačiji za one građane koji žele da prime Pfizerovu vakcinu. Pfizerova vakcina se čuva po specifičnim uslovima na minus 70 stepeni, tako da Zavod za javno zdravlje imate zamrzivače, i upravo zbog toga pozivamo građane da se jave na punktu za masovnu imunizaciju na zatvorenom bazenu, i to u prostoriji fudbalskog kluba Radnički, da se prijave da prime Pfizerovu vakcinu, i dan nakon toga biće im omogućen termin za vakcinaciju Pfizerovom vakcinu. Nastavlja se i vakcinacija nepokretnih osoba čije su ih porodice prijavile za vakcinaciju preko portala e-uprava. Na osnovu spiskova daju se dalje smernice. Ovog vikenda smo također dobili spisak nepokretnih ljudi, i već za neki dan kućna nega će doći i do tih ljudi da ih vakciniš. Pa zbog dinamike posla i ažurnosti spiskova savjetujemo ljude da se prijave preko uprave, da navedu elektronskoj prijavi ili da su nepokretni i da ne mogu sami da dođu na punkt za masovnu vakcinaciju, i ubrzo posle toga iz uprave selektiraju takve osobe i dostavljaju spiskove nama, i normalno Dom zdravlja postupa po tim spiskovima gažujući lekare, osoblje iz kućne nege, i vakcinišu takve osobe upravo u kućnim uslovima. Ranđelović dodaje da će već za vikend biti nastavljena vakcinacija u pirotskim selima, i ona će se obavljati jedino vikendima zbog obima posla ekipa Doma zdravlja na vakcinalnim punktovima u gradu. Partneri u ovom poslu bili su predsjednici mesnih zajednica koji su u gradskoj upravi dostavljali spiskove zainteresovanih građana za vakcinaciju. Trenutno Dom zdravlja pravi dinamiku i raspored vakcinisanja građana u selima, i taj proces vakcinacije u selima biće nastavljen sljedećeg vikenda i biće organizovan vikendom, kako bi Dom zdravlja nesmetano obavljao proces vakcinacije u samom gradu na punktu za masovnu imunizaciju na zatvorenom bazenu. Naime, svakodnevno se dobijaju spiskovi iz uprave za ljude koji imaju zakazan termin za vakcinaciju, a također i za revakcinaciju. Do sada su drugu dozu vakcine primili zainteresovani meštani Visočke Ržane, Temske i Cerove i okolnih sela. U Srbiji je u poslednja 24 sata COVID-19 potvrđen kod još 918 građana. Od posledica virusa preminulo je 18 osoba. Hospitalizovano je 3786 pacijenata, a od kojih je na respiratorima 127. U toku su građevinski radovi na sanaciji i rehabilitaciji puteva, posebno putnih pravaca ka selima.
ima mnogo posla, a pomoćnik gradonačelnika Pirota Vidojko Panajotović najavljuje i da će se za sanaciju pojedinih puteva tražiti sredstva od vlade Srbije. Početak građevinske sezone obeležavaju radovi na sanaciji i asfaltiranju brojnih putnih pravaca. Radi se na brojnim lokacijama u gradu, ali i ka selima. U toku su radovi na rehabilitaciji puta kroz selo Arsovci. Pomoćnik gradonačelnika Pirota Vidojko Panajotović apeluje na građane da imaju strpljenja, jer se saobraćaj na ovoj deonici odvija otežano. Prošle godine smo radili jedan deo od gore prema Arsovcima, od manastira do selo Arsovci. To je prvi sloj, sada se radi taj drugi sloj i radit će se kroz selo Rsovci. Radovi su u toku, ja stvarno apelujem i na izvođača, a normalno i na ljude koji prolaze gore za malo strpljenja, jer ako nešto ne porušimo, ne možemo da ga napravimo. Očekujem da će to biti jedna dobra deonica i trenutno se radi gore od Slavinje prema Buljev dolu, to je spajanje tog puta R221, tu nije bilo asfalta. Prošle godine je počelo da se radi, očekujem da ove godine to bude završeno. To je malo ozbiljni putni pravac, do 7-8 km u pitanju. Jedan od prometnijih putnih pravaca, put ka selu Topli Doje, neophodno urediti kao i sanirati klizište na ovoj deonici. Mi smo napravili projekat, raspisali smo tender, nažalost čujem danas da tender nije uspeo. Odbaćemo sutra, prekosutra zavisi od zakona, da ponovimo taj tender, jer ako nemate izvođača ne možete raditi. Moram da priznamo da je to ogromna suma novca, mi smo pare obezbedili jednostavno, međutim sad je pitanje u izvođači. I ja stojim s time da što ste vi malo pre rekli, ono što mi tu imamo, kanjon Temštice, mislim da je to prelep kanjon, redak primer u ovom delu Srbije pa možda i šire, i treba omogućiti našim ljudima iz Srbije pa i dalje da obiđu to, da vide. Tokom ove građevinske sezone biće sanirani put ka Zavojskom jezeru, najavljuje Panajotović. Saradnja sa vladom Srbije i nadležnim ministarstvima je odlična. Dugo se očekuje i uređenje puta ka Sinjoj glavi. Reč je o do sada neasfaltiranom putnom pravcu dužine 11 km. Ova investicija ima projektantsku vrednost od oko 150 miliona dinara i zato je neophodno da se osim iz gradskog budžeta sredstva obezbede i iz drugih izvora. Zato će tražiti pomoć države, kaže pomoćnik gradonačelnika Pirota Vidojko Panajotović. U Pirotu će se kroz budžetski fond za energetsku efikasnost i uz pomoć Ministarstva rudarstva i energetike sufinansirati poboljšanje energetske efikasnosti u domaćinstvima. Potpredsjednica vlade Srbije i ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović najavila je da bi u junu trebalo da počne da radi Uprava za energetsku efikasnost i da će se već do kraja leta realizovati određeni programi. Pirot je među gradovima koji su uključeni u pilot projekat. Predviđeno je da 25% troškova sufinansira lokalna samouprava, a još toliko Ministarstvo rudarstva i energetike. Građani će korišćenjem podsticajnih mera moći da saniraju fasadu, krov, podove, da zamene prozore i vrata, grejne sisteme, kotlove i toplotne pumpe ili da kupe i instaliraju solarne panele za proizvodnju sanitarne tople vode ili električne energije. Nacionalna služba za zapošljavanje organizuje prvi virtuelni sajam zapošljavanja. Sajam je u četvrtak od 10 do 16 sati. Učestvuje 70 kompanija koje traže nove zaposlene. Priliku da razgovara sa potencijalnim poslodavcima imaće 7.500 nezaposlenih. Svi koji žele da učestvuju na ovom sajmu od danas mogu da se prijave i registruju putem sajta nsz.sajamzapošljavanja.rs. Broj mesta je ograničen. Učešće je besplatno. Sajam se organizuje uz podršku globalnog programa Migracije i razvoj, koji u Srbiji realizuje Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ, navodi se u saopštenju Nacionalne službe za zapošljavanje. A u Pirotu se nastavlja realizacija programa mera zapošljavanja. Krajem aprila potpisan je ugovor o tehničkoj podršci između grada i filijale Nacionalne službe za zapošljavanje za realizaciju programa stručne prakse i javnih radova. Za stručnu praksu izdvojeno je 8 miliona dinara iz gradskog budžeta. Biće angažovano 29 pripravnika, najviše sa visokim stepenom obrazovanja. Za program javnih radova izdvojeno je 5 miliona dinara, a biće angažovano 45 osoba. Za samozapošljavanje izdvojeno je 5 miliona dinara, a planirane su subvencije za 39 osoba. Za obuke na radnom mestu iz gradskog budžeta izdvojeno je milion dinara.
Zbog dobrih dosadašnjih rezultata u ovakvim programima, obuke će se realizovati u saradnji sa ZIP Centrom za mlade. Ministarstvo unutrašnjih poslova objavilo je konkurs za upis 300 polaznika na stručno osposobljavanje za obavljanje vatrogasno-spasilačkih poslova. Mogu se prijaviti osobe od 19 do 30 godina starosti. Neophodno je završeno srednje obrazovanje i važeća vozačka dozvola za vozila C kategorije. Zainteresovani treba da budu državljani Srbije i najmanje godinu dana imaju prebivalište na teritoriji organizacione jedinice za koju je raspisan konkurs. Mogu se prijaviti i oni koji pohađaju završni razred srednje škole uz obavezu da najkasnije do 1. jula dostave overenu fotokopiju diplome o završenom srednjem obrazovanju. U okrugu je konkurs raspisan za 5 polaznika za potrebe vatrogasno-spasilačkog bataljona u Pirotu, 3 polaznika za potrebe vatrogasno-spasilačkog odeljenja u Babušnici, 1 polaznika za odeljenje u Beloj Palanci i 1 polaznika za odeljenje u Dimitrovgradu. Konkurs traje do 25. maja. Uslovi konkursa mogu se vidjeti i na sajtovima mup.gov.rs i copo.edu.rs. U Pirotu sutra još jedna akcija dobrovoljnog davanja krvi. Biće održana u prostorijama Crvenog krsta u Jevrejskoj ulici broj 2 od 9 do 15 sati. Tokom akcije poštuju se sve propisane mere prevencije u cilju sprečavanja širenja virusa korona. Akciju organizuju Crveni krst Pirot i Zavod za transfuziju krvi iz Niša. Pirotska galerija Čedomir Krstić obeležava 40 godina rada i postojanja. Centralna izložba povodom obeležavanja jubileja biće otvorena sutra. To je bila tema razgovora sa direktorkom galerije Radmilom Vlatković. Sa njom je razgovarala Vanja Mijalkov. Mi se nalazimo u galeriji Čedomir Krstić koja ove godine obeležava 40 godina rada i postojanja, a za sutra je zakazana 9. po redu majska izložba likovnih umetnika Pirota. Tim povodom smo upravo u galeriji. Razgovaram sa direktorkom galerije Radmilom Vlatković. Dobro jutro i hvala vam na vremenu. Dobro jutro svim gledaocima, evo da vas pozdravim iz galerije, da kažem da je u toku su pripreme za 9. majsku izložbu umetnika Piroćanaca. Dakle, radi se o slikama, o radovima likovnih umetnika koji žive i rade u gradu i onih koji žive i rade na strani. Ove godine su se prijavili, to je trijenalna inače izložba, trebala je biti prošle godine s obzirom da je COVID bio u toku. Mi smo nekako ovu izložbu sklopili da bude i povodom 40 godina obeležavanja rada ove institucije i mislim da je upravo i pravo vreme za održavanje takve jedne izložbe. To je prilika da se sagleda likovna produkcija grada, da se u stvari vidi sa kojim umetnicima grad može da nastupi i negde van naše zemlje. Mislim da je zaista jedan pravi uvid u likovno stvaralaštvo grada. Koliko je umetnika, koliko ćemo imati priliku da vidimo umetničkih dela i kojom tehnikom su rađena? Ove godine su se prijavila 65 umetnika, ima preko 100 radova u različitim tehnikama, znači ulje na platnu, zatim akvarel, gvaš, grafičke tehnike, zatim akvarel, skulpture, veliki broj skulpture iz oblasti primenjene umetnosti. Imamo dve kreacije nekih haljina, tu je i unikatna keramika, dakle sve likovne tehnike na jednom mestu, zavisi od afiniteta samih autora i otprilike su poetike prepoznatljive, bar za one koji stalno stvaraju i izlažu u ovom prostoru, ali je lepo videti u jednom prostoru sve te likovne poetike različiti, a ta različitost je upravo bila i ono otežavajuća okolnost da napravimo jednu pravu postavku, ali ja se nadam da će gledaoci zaista uživati u ovoj izložbi. Najavili ste takođe da će biti umetnika iz Pirota, ali bit će i dela koja će biti posthumno, ali tako, izložena. Šta je ono što možemo da očekujemo?
Pa od onih koji su živjeli i radili na strani, nažalost posthumno, jedna slika je iza mene u pitanju Aleksandar Cenić, ali tu je i Radomir Antić, Čedomir Krstić, po kome galerija nosi naziv, zatim tu su Andre Milenković, poznat po izradi poštanskih maraka, tu je Velimir Đorđević, Milorad Antić sa skulpturama, Slobodan Sotirov. Dakle, jedna plejada koju smo pokušali da skupimo na jednom mestu, a svakako ćemo iza ove izložbe imati vrlo lepu izložbu Aleksandra Cenića, kada će porodica ustupiti i legat galeriji, tako da ćemo dobiti sedmi po redu legat. A nama je zaista čast učešće ovih autora, porodice su se odazvale, što je jako dobro za nas. Uputili smo dopis, oni su vrlo rado, kao što i do sad, sve devet majske izložbe bile su uz prisustvo ovih autora koji žive i rade na strani. Tu su među njima koji su i sada aktualni, kao što je Biljana Vuković, kao što je Zoran Aleksić Koki, Milan Manić Ujka, ljudi koji dalje stvaraju, ali su eto učestvuju na našoj izložbi. Retko koja ustanova kulture može da se pohvali sa 40 godina rada i postojanja. Pirotska galerija to uspeva i odoleva i vremenu i svim nedaćama koje nas, jel tako, zadese tokom vremena, i ova pandemija je ipak pokazala da su ljudi stvarali, da ta umetnost jeste pomagala u nekim teškim trenucima. Kako ocenjujete ovih 40 godina rada galerije? Bili ste tu prisutni sve vreme? Možemo biti ponosni, zaista ovaj grad treba biti ponosan na galeriju, na ovakvu likovnu instituciju koja zaista odiše jednim profesionalizmom, i u poređenju sa galerijama u Srbiji mislim da posle Beograda i Niša zaista možemo biti na nekom visokom nivou. I bilo je tu dosta različitih izložbi, nešto smo sabirali da napravimo neku rekapitulaciju, ali blizu 900 izložbenih postavki za 40 godina, bilo je tu značajnih autora i kolektivnih i samostalnih izložbi. I to je u stvari na neki način napravilo određen presek onoga šta smo mi mogli ovde da vidimo. Dakle, bilo je i pozemljenih izložbi iz Narodnog muzeja, iz Beograda, iz Muzeja savremene umetnosti, Dom vojske Srbije. To su bile značajne likovne postavke, da ne nabrajam sada pojedinačno autore, ali dakle nešto da ljudi iz ove sredine i nisu morali nešto mnogo da obilaze galerije u Srbiji, ali su mogli mnogo toga da vide ovde, i takođe različite likovne medije, ne samo slike, nego tu su bili i skulpture i mozaici, tapiserije, unikatna keramika, mnogo toga, nešto što ljudi su mogli da dožive u ovom prostoru. Ovo je na neki način i hram umetnosti u našem gradu, kao što imamo hram pozorišne umetnosti, tako imamo i ovu galeriju, gde ljudi nisu mogli samo da dožive sliku. Tu su bile i muzičko-poetske večeri, tu su bile značajne likovne radionice, tu su učešće i odraslih umetnika i mladih, dakle u pitanju su tu i dečje izložbe, dečji likovni salon, generacije od najmanjeg uzrasta do najstarijih, i na neki način smo ustupili ovaj prostor svim onim koji imaju u sebi neku kreaciju, neku ideju. Bio je otvoren prostor za sve ljude koji žele da stvaraju. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru i puno sreće u daljem radu. Hvala, ja se nadam da će publika ovih dana uživati u jednoj divnoj postavci. Hvala još jednom. Poštovani gledaoci, čuli ste šta se sve to dešavalo u Pirotskoj galeriji za prethodnih 40 godina, i još jedan poziv za kraj. Deveta majska izložba u galeriji Čedomir Krstić bit će otvorena sutra, dakle utorak, od 19 sati. Dakle, očekuje se da galerija u godini jubileja dobije i novi depo, s obzirom da je prostor proširen sa još jednom
prostorijom iz doma, iz zgrade doma vojske. A pirotski srednjoškolci nastavljaju da nižu uspehe na takmičenjima. Učenik Pirotske tehničke škole Milutin Bačlija osvojio je prvo mesto na okružnom takmičenju iz programiranja sa maksimalnim brojem poena. Lazar Mančić je osvojio drugu nagradu zauzevši 19. mesto, navodi se u saopštenju škole. Njihov mentor je profesor Boban Blagojević. Oni su ove nagrade osvojili u konkurenciji svih srednjoškolaca Srbije, odnosno učenika gimnazija, tehničkih škola i matematičke gimnazije iz Beograda, navodi se u saopštenju. Takmičenje je organizovalo Društvo matematičara Srbije. Lazar i Milutin su učenici smera elektrotehničar informacionih tehnologija. Ovim rezultatima na okružnom takmičenju plasirali su se na državno takmičenje. Ono će biti održano 15. maja u Beogradu. Gimnazijalci su bili uspešni na okružnom takmičenju iz stranih jezika. Dora Jovanović osvojila je treće mesto na takmičenju iz engleskog jezika i plasirala se na republičko takmičenje. Njen mentor je profesorka Mila Rutalj. Na državno takmičenje iz francuskog jezika plasirali su se Marko Stojanović, koji je osvojio prvo mesto, i Isidora Aleksić, koja je osvojila drugo mesto. Njihov mentor je profesorka Brankica Minković. U nastavku hronike sportske teme. U 30. Na početku sportskog bloka o fudbalu. U 32. kolu Prve lige Srbije Radnički je u Pirotu poražen od ekipe Jagodine sa 0:1. Gol odluke postigao je Basrak u 53. minutu. Posle Dobanovac u sredu, Radnički u Pirotu juče doživeo drugi uzastopni poraz, ovoga puta od Jagodine 0:1. Beli su počeli dobro. U trećem minutu asistencija Miloševića ne pogađa Petrović. Uzvratili su Jagodinci preko Basraka, ali je Dokić bio oprezan. U 14. minutu Petrović pokušava glavom. Isti igrač imao je minut kasnije 100% priliku posle asistencije Miloševića, Stojiljković brani. Kako je vreme odmicalo, gosti sve opasniji. U 32. minutu Stojačić šutira, Dokić brani. Na drugoj strani Beline koriste kontranapad 3:2. U poluvremenu Perišić menja Petrovića i Kukolja i uvodi u igru Kostića i Milenkovića. Međutim, Beli u nastavku nisu ličili na sebe. Jagodinci su im očitali pravu fudbalsku lekciju. Sve je odlučeno u 53. minutu. Po ko zna koji put u ovoj sezoni za Bele je bio koban prekid. Gol je postigao Basrak. U 55. minutu po zemlji, pored gola, šutira Milić. Fudbaleri Radničkog tražili su 70. minutu penal zbog igranja rukom Stamenkovića, sudija Đorđević je odmahnuo rukom. Jagodina u 79. minutu imala još jednu 100% priliku. Basrak je sve dobro uradio, ali se na kraju obrukao traljavim udarcem pored gola. Do kraja utakmice, Beli bez ideje, energije, želje, bezopasni po protivnički gol, pa su Jagodinci sasvim zasluženo pobedili sa 1:0. Ovo nam je prva pobjeda u drugom delu i baš mi je drago zbog momaka. Prošli smo mnogo toga negativnog ove polusezone i zbog njih mi je najviše drago. I odigrali su stvarno kvalitetnu utakmicu. Imali smo problema prvih 15 minuta gde je Radnički bio bolji, stvario 2-3 prilike, imali smo sreće, nismo primili gol i ja mislim da od nekog 15-20 minuta dominirali smo terenom, stvarali šanse i mislim da smo potpuno zasluženo pobedili. Teško je dati komentar posle ovog današnjeg rezultata i šta da vam kažem, kad se izgubi ovakva utakmica, nema prodanja. Nemam stvarno ništa da kažem i što se mene tiče i što se tiče mojih igrača. Nismo smeli ovo nikako da dozvolimo, ali dozvolili smo. Evo da kažem, nisam imao ni igračima sa šta da kažem, ova tišina i ova cev ambijent govori, ja mislim, više od svega. Razočaran sam, naravno, jer nisam ovo očekivao ni u jednoj, ni u podsvesti, ni u jednoj režiji, ali opet kažem, mnogo je teško od svako izgubiti. Mnogo je teško i mislim, stvarno, evo, preuzimam ja kao trener prvi odgovornost za ovaj današnji rezultat. Staću prvi opet i na vaše pitanje, na pitanje svih ljudi iz rukovodstva, ali mogu da kažem opet da je teško igračima, teško je meni. Ovo nismo očekivali, stvarno smo kako gotovo izgledali sa strane, pokušali, ali definitivno nismo imali dovoljno goriva ni energije za današnji meč. To Pirotski Radnički je posle ovog poraza praktično novi srpsko ligaš. Jedini spas za Bele mogla bi da bude eventualna reorganizacija takmičenja. U narednom 33. kolu Radnički igra u Pančevu s ekipom Železničara.
Nastavljeno je i takmičenje fudbalske zone Istok. U 26. kolu fudbalski klub Tanasko Rajić poražen je juče od ekipe Lužnice u Babušnici sa 2:1. Senjak je u subotu u Dimitrovgradu poražen od Balkanskog rezultatom 4:0. Od pirotskih predstavnika u ovom takmičenju jedino su uspešni bili fudbaleri Jedinstva, koji su juče savladali ekipu OFK Slatina sa 3:1. Utakmica Jedinstva OFK Slatina počela je minutom ćutanja u znak sećanja na legendarnog fudbalera Jedinstva Budu Madića, koji je nedavno preminuo. Fudbaleri Jedinstva potom su pružili najbolju partiju u ovoj sezoni i savladali odličnu ekipu iz Borske Slatine sa 3:1 i tako osvojili zlata vredne bodove u borbi za opstanak. Jedinstvo je povelo u 10. minutu. Milošević je oboren u 16-tercu, sudija pokazao na belu tačku, a kazneni udarac uspešno realizovao Petković. 3 minuta kasnije, pokušaj Miloša Kostića i slobodnog udarca, Urošević brani, Đorđević pokušava glavom, ali ne pogađa. I onda u 23. minutu najlepši trenutak na utakmici. Asistencija Vacića, bomba Boškovića sa 20 metara i gol za TV Špice. I gosti su pretili, ali je Đorđević sjajno branio. U finišu prvog poluvremena zaustavio udarac Đorđevića i slobodnog udarca. Novomalci su napadali, stvarali prilike i propuštali kao i u prethodnim susretima, ali na svu sreću ovoga puta za to nisu kažnjeni. Bojan Đorđević je u drugom poluvremenu nekoliko puta bravurozno intervenisao i još jednom pokazao da su golmani kao vino, što stariji to bolji. Milošević u 80. minutu sjajno prolazi po levoj strani, ali umjesto mreže uzdrmo stativu. U neizvesnu završnicu se ušlo pošto su gosti smanjili iz opravdano dosuđenog penala u 83. minutu, strelac Đorđević. Ipak stvar je na svoje mesto postavio Milošević u 89. minutu prelepim golom za konačnih Jedinstvo OFK Slatina 3:1. U početku borbeno smo krenuli, od samog starta postigli jedan, postigli drugi gol, igrali lepo. Otišli na poluvremenu sa dobrom prednošću, nakon toga drugo poluvreme malo slabije ušli u utakmicu, došlo je do premora, da kažem, teško vreme, težak teren, primili gol 2:1, nakon toga je bila dobra kontra 3:1 za nas i time smo i odlučili utakmicu na kraju. Prelep gol za 2:0, retko se viđa. Hvala puno, trudili smo se da damo svoj maksimum, naravno neko je morao da postigne gol, igrom slučaja to sam bio ja i pre svega i ja sam zadovoljan svojim golom, bio je baš lep. Još nije kraj i u intervjuu sam rekao da sve zavisi od nas, sve u našim nogama, jedna tvrda utakmica protiv dobre ekipe, kvalitetne ekipe Slatine. Prvo poluvreme je bilo odlično. Mislim, ovaj drugi gol Darka Boškovića, pravo vreme, delo šut iz kolena. Šta da kažem drugo, zaslužena pobjeda mojih igrača, borbena utakmica, tvrda utakmica i to je to. Posle ove pobjede Jedinstvo na 10. mestu ima 33 boda. U narednom kolu Novomalci opet igraju na svom terenu sa ekipom Lužnice iz Babušnice. U pretposlednjem kolu Prve lige Srbije za žene fudbalerke Jedinstva pobedile su u Pirotu ekipu Heroj Polet iz Beograda sa 4:0 i tako osvojile zlata vredne bodove u borbi za opstanak. Kada je bilo najvažnije, fudbalerke Pirotskog Jedinstva pružile su sjajnu partiju protiv ekipe Heroj Polet iz Beograda, pobedile sa 4:0 i osvojile zlata vredne bodove u borbi za opstanak u Prvoj ligi Srbije. Sve odlučeno u prvih 10 minuta utakmice. Već u drugu minutu Jedinstvo je povelo sa 1:0 golom Maše Đunić. 2 minuta kasnije, na 2:0 povisila je Andrijana Pečić. U 10. minutu drugi gol Maše Đunić za vođstvo od 3:0. Naše fudbalerke dominirale su i u nastavku, ali su postigle samo još jedan gol i to Andrijana Pečić u 82. minutu. Trener Jedinstva Miladinović u nastavku je pružio priliku i mlađim igračicama, najbolje se snašla Lea Pančev. Lea, najpre tvoj komentar utakmice, je li teže kad gledaš sa klupe ili kada si na terenu? Pa naravno teže je kad se gleda sa klupe, ali uz trud, rad, trening, svaki put kad dođem uvek može da se odigra, super. Samo je vera u sebe najbitnije. Kako su igrale sa igračice? Super. Prvo poluvreme naročito? Da. Koliko si ti zadovoljna, eto, dobila si šansu, igraš, budućnost je pred tobom? Zadovoljna sam, uvek može bolje i trudim se ka cilju da što bolje igram i tako. Da budem u prvoj postavi.
Šef stručnog štaba Jedinstva bio je prezadovoljan izdanjem svoje ekipe. Ušli smo u utakmicu kako smo se dogovorili, vidjeli ste, odlično otvorili utakmicu, opet kao i ove zadnje dve, tri, ali nismo dali da padnemo, imali smo dobar pristup, ispoštovali smo sve dogovore iz slačionice i ništa, čestitam svojim devojkama na zasluženoj pobedi, odličnoj igri. Namo ste da se borimo, da idemo u Moskvu, da igramo futbol i da pobedimo. U Novom Sadu, ipak se vi pitate, to je najvažnije, tako da je, sami odlučujete. Tako je, mi se pitamo, ne čekamo druge rezultate što nam odgovara. Idemo korak po korak danas. Ja kažem, bitna pobjeda, možda i prekretnica posle serije loših rezultata i malo malera koji su nas zadesili te korone. I evo, sad se vidi da su devojke malo već bolje i u boljem stanju, da možemo da igramo i to smo danas i pokazali na terenu. Posle ove pobjede, Jedinstvo na šestom mestu ima dva boda više od Majdanpeka. Naše fudbalerke u posljednjem kolu igraju u Novom Sadu sa ekipom Moskve, koja je već ispala iz prve lige, dok Majdanpek ima teško gostovanje u Subotici protiv druge ekipe subotičkog Spartaka. Ekipa Pirota u basketu 3x3 osvojila je drugo mesto na prvom turniru prvenstva Srbije koji je održan u Sremskoj Mitrovici. U ekipi Pirota su Lazar Rašić, Bogdan Dragović, Nikola Vuković i Dragan Bjelica. Naša ekipa ostvarila je tri pobede, a u finalu su poraženi od ekipe Liman iz Novog Sada rezultatom 21:15. Karavan prvenstva Srbije u basketu 3x3 nastavlja se narednog vikenda turnirom u Kragujevcu. A vikend u Pirotu obeležila je biciklistička trka na stazi na četvrtom kilometru trka Kupa Srbije u planinskom biciklizmu. Na ovogodišnjem biciklističkom pirotskom ćilimu učestvovalo je oko 200 takmičara iz najboljih klubova u zemlji. Biciklisti pirotskog kluba Bike M osvojili su 6 medalja. U kategoriji CFA prvo mesto osvojio je Stefan Popović, drugo Nenad Živković, a treće Miloš Jovanović. U Masters kategoriji Miodrag Naunović je osvojio prvo mesto, drugi je bio Aleksandar Džunov, a treće mesto osvojio je Igor Vlatković. U kategoriji kadeta peto mesto zauzeo je Petar Ilić. Pavle Ilić je u ovoj kategoriji odustao zbog problema sa gumom, navode iz kluba. U elit kategoriji zapažen rezultat ostvario je Nemanja Milić. Trku je organizovao Pirotski biciklistički klub Bike M u saradnji sa turističkom organizacijom Pirot i lokalnom samoupravom, Biciklističkim savezom Srbije i brojnim sponzorima. O svim sportskim događajima i ovoj trci detaljnije večeras u novom izdanju emisije Sportsko srce koja počinje u 21 sat. Ansambl Narodnog pozorišta Pirot sutra od 19 sati igra predstavu Druga strana, koju će gledati i selektori dva festivala Joakima Vujića i Sterijinog pozorija. Predstava dakle počinje u 19 sati, karte se mogu kupiti pre početka predstave na blagajni po ceni od 300 dinara. Ovo je bila poslednja informacija u Hronici okruga za 10. maj. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.